U ovoj zdravstvenoj ustanovi kažu da se trude da prate potrebe pacijenata. Radi se na rješavanju pristupa ovoj ustanovi osoba sa invaliditetom. Do marta mjeseca bit će završena izgradnja i postavljanje lifta. Mi pokušavamo da pored onog našeg redovnog održavanja svih aktivnosti vezanih za našu djelatnost, pored stručnog usavršavanja zaposlenih, pored izuzetne brige za kvalitet naših usluga i zadovoljstvo korisnika naših usluga, mi svake godine nešto uradimo i na infrastrukturom pored redovnog održavanja, znači obnavljanju i proširivanju određenih kapaciteta. Već nekoliko godina smo pokušavali da riješimo pitanje pristupa invalidnih i teže pokretnih osoba službama koje se nalaze na prvom i drugom spratu u našem centralnom objektu. Naravno, trebalo je steći određene preduslove, odnosno obezbediti određene preduslove da bi se to moglo realizovati. Evo, prošle godine smo konačno ušli u realizaciju tog projekta, izgradnju lifta u centralnom objektu. Aktivno smo počeli polovinom godine, međutim potrebna je procedura oko izdavanja određenih dozvola i tako dalje, sve smo uspješno okončali i negdje u drugoj polovini godine, odnosno negdje početkom, krajem oktobra, početkom novembra smo počeli sa građevinskim radovima. Očekujemo do početka marta da sve bude gotovo. Prema njegovim riječima, u ovoj zdravstvenoj ustanovi imaju dovoljan broj zdravstvenih radnika i nisu suočeni sa odlivom medicinskog kadra.